Povodom bogojavljenja u hramu Hrista Spasitelja služena je sveta arhijerejska liturgija. Nakon svečane liturgije, tačno u podne, nakon što su se oglasile crkvena zvona, bogojavljenska litija uz pratnju vjernika krenula je ka gradskom mostu. Kao i svake godine, lepo je organizovano. Momci, vidim, spremali su se za plivanje. Sve je u redu, liturgija je prošla. To je jedan veći srpski praznik, što ga trebamo poštovati. U ovogodišnjem plivanju učestvovala su 33 najodvažnija plivača. Prvi do krsta stigao je Mirko Ivanković. Pobjedniku je pripao zlatnik, a ostalim učesnicima su uručeni prigodni pokloni. Svi smo mi danas pobjednici, ali eto, uvijek mora neko prvi doći. Drago mi je što sam to baš bio ja, ovo mi je četvrta godina da plivam. Ponosan sam, nadam se da ću u buduće plivati ako Bog da zdravlja. Gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić izrazio je zadovoljstvo budući da bogojavljenskoj ceremoniji iz godine u godinu prisustvuje sve veći broj građana. Ova tradicija traje unazad više od 100 godina. Prekidana je u različitim vremenima, već zavisno od toga koja je država kad dolazila, koji sistem, ratovi i ostalo, ali se vraćala iznova. I evo danas je grad Banja Luka već godinama unazad posvećen i zajednički organizuje sa Srpskom crkvenom opštinom, sa eparhijom Banja Lučkom, bogojavljenske svečanosti. Bogojavljenje je jedan od 15 najvećih hrišćanskih praznika i obilježava se kao uspomena na Hristovo krštenje na rijeci Jordan.